Uvaženi gledaoci, dobar dan. Muzika predstavlja važan dio naše kulture i prisutna je u mnogim aspektima svakodnevnog života. U Novskom popodnevu magister instrumentalne pedagogije i izvođaštva klasične muzike, profesorica harmonike Bozidka Kulišić govorit će o pedagoškom radu, značaju muzike za društveni, jezički i emocionalni razvoj mališana, te kako se muzika odražava na harmonizaciju tijela i uma kod djece i odraslih. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla i hvala vam na pozivu. Mnoge studije sprovedene već poslije Drugog svjetskog rata proučavale su značaj muzike u tom ranom razvoju djece. Djeca inače po tim istraživanjima ne izražavaju muziku na isti način kao i odrasli, ali je za njihov taj muzički razvoj presudan, kažu, period od rođenja do neke šeste godine, mada u posljednje vrijeme sve više slušamo o važnosti tog prenatalnog perioda. Koliko je to zaista važno? Tako je. Te studije su stvarno tačne i to je ono što ja vidim sada kao pedagog kada oni dođu kod nas od svoje šeste godine, koliko je važno da oni imaju od, tako reći, samog začeća, rođenja pa do šeste godine, da imaju što više kontakta sa muzikom, sa muzičkim svijetom. I to u tom prenatalnom periodu. Tako je, jer oni zapravo sve što majka konzumira, sve kako se ona osjeća, zapravo osjeća i beba. Ja nisam roditelj, ali iz iskustva znam da kako se majka osjeća, da će se tako kasnije osjećati i dijete. I evo nekako pozivam sve roditelje da se potrude i čitavu porodicu da se potrude, da učine da se majka osjeća što bolje, jer sve emocije osjeća i majka. Osjeća i beba, pardon. A i beba osjeća te ritmove, frekvencije muzičke. Apsolutno. I majka može, naravno, slušanje muzike koja njoj odgovara da popravi svoje raspoloženje, da kroz raspoloženje popravi svoje misli i zato ako se ona osjeća bolje i ako ima i priliku da izrazi sebe, sve će to direktno da utiče i na bebu. I stvarno je tako, djeca do šeste godine, mi kao pedagozi tačno vidimo koje od djece je imalo dodira sa muzikom. To vidimo tačno po njihovom osjećaju za ritam, zato što se on zapravo razvija do treće godine. I zato je toliko važno da se muzika što više sluša, jer ona pokreće tijelo, prosto pokreće. I kao što ste vi rekli na samom početku, djeca drugačije konzumiraju muziku. Oni sve konzumiraju na drugačiji način. Oni su spontani, oni uživaju u stvarima. Intuitivno. Tako je, apsolutno. Dok mi odrasli stalno razmišljamo šta je ispravno, šta ne, da li da se pokrenem, da li je u redu da kada čujem muziku u autobusu da možda i malo zaplešem, da li će neko pomisliti da smo možda malo luckasti. Kod djece to nije tako. Oni spontano reaguju na stvari i što više muzike, što više pokreta. I odmah hvataju ritam. Tako je, tako je. Još i prije nego što progovore, znamo da pored tog nekog osmijeha, mimike, da oni komuniciraju i putem muzike, putem ritma, da apsolutno tako i osjećaju i prenose svoje osjećanje. Tako i oni prvi put zapravo kroz zvuk, kroz neartikulisan zvuk komuniciraju sa svijetom. I tek onda kasnije dolazi formiranje riječi, ali što više muzike, što više pokreta, što više slobode da se izraze kroz zvuk jeste zapravo jedan dobar temelj za čitav kasni razvoj. Slično kao što razvijaju i govor, mališani razvijaju te svoje muzičke sposobnosti. Rekli smo, one idu prije govora i to kroz neko imitiranje, kroz pa, da kažemo, i pokušaj da se ta neka pjesmica interpretira, iako još nemaju razvijen govor. I postoje neki i pozitivni i negativni faktori koji utiču na razvoj muzičkih sposobnosti kod djece. Koji su to faktori? Pozitivan faktor jeste da što više ispipavaju svijet oko sebe. Dakle, da što više koriste, sve je povezano. To nije samo slušanje muzike. Slušanje muzike će ih pokrenuti na pokret, pokrenut će ih na dodir, pokrenut će ih na ples. To će uticati na stvaranje što većeg broja sinapsi u njihovom mozgu. Onaj negativan faktor jeste vrijeme provedeno uz telefon. Mi tačno znamo kada nam dijete dođe sa 6 godina u osnovnu muzičku školu ili uopšte u školu, mi tačno znamo koje dijete je odrastalo
gledajući sve vrijeme u telefon, zato što ono... A kako to prepoznate? Ono ne može, na primjer, da uhvati stvari. Ono nema... Motoriku? Ne, motorika ne postoji kod njih. Isto tako imaju veliki problem sa govorom. Nažalost, ja znam, možda se mnogima neće svidjeti ovo što ću reći, ali sve je veći broj djece koja ne govore. Ne govore ni do treće, ni do četvrte godine, upravo zbog tih... Da. Jer oni moraju, da bi se naučilo govoriti, oni moraju komunicirati. Što više komunikacije, što više pjevanja u kući. Ja znam da roditelji su suočeni sa bezbroj drugih problema, ali uvijek imamo izbor, ako imamo sat vremena slobodno, imamo izbor kako ćemo ga na koji način provesti. A zajedničko slušanje muzike sa našim ukućanjima, pjevanje, ples, odlazak na koncert, jeste zapravo jedno izuzetno kvalitetno provedeno vrijeme koje će uticati, koje će postaviti super temelje za sve u životu. I koje utiče naravno na zbližavanje, na uživanje. Tako je, na stvaranje pozitivnih navika. I poboljšanje tih socijalnih vještina kod djece. Kažu da utiče i na sposobnost učenja stranih jezika, mislim uz to što naravno i obogati i oplemeni život, da utiče na mnoge druge stvari, na sposobnost i analize i recimo rješavanje matematičkih zadataka koji su apsolutno malo teži, malo kompleksniji. Apsolutno. I mnogo je lakše naučiti, čak sve je mnogo lakše naučiti, svaku rečenicu je mnogo lakše naučiti ako joj se doda i melodija, ako joj se doda i ritam. I sad, baš u kontekstu toga, ako vidimo, ovo vas pitam i zbog roditelja čija djeca dok uče imaju običaj da drže slušalice i da slušaju muziku, da li je to dobro ili je to loše? Zavisi šta slušaju. A ako slušaju muziku koja ih postiče na anksioznost, kao što je to što se danas sluša, ja primijetim po mojim učenicima koji su u tom tinejdžerskom periodu, ako slušaju tu muziku, čak ne znam ni kako se zovu ti danas moderni izvođači hip-hop, turbo-folk pjesama, to im neće pomoći. Zato što ih podstiče upravo na osjećaj straha, na osjećaj nemira u sebi. Ali ukoliko se odluče da slušaju muziku koja ih smiruje, koja im daje jedan dobar temelj da mogu da se koncentrišu, kao što je to, na primjer, klasična muzika. Pa ne mora biti ni klasična muzika, to može upravo biti tango, može biti flamenko, mogu biti valceri. Ako slušaju takvu muziku, to će im dati dobar temelj da umire svoje misli, da umire svoj duh i da mogu da se koncentrišu na učenje. Dakle, sve zavisi od toga šta konzumiraju dok uče. A to šta znači, će konzumirati? Lijepi ritmovi, lijepe melodije su podsticajne i u tom nekom smislu kad je u pitanju učenje, pamćenje, koncentracija. Apsolutno. Jer znamo mi, kad smo negdje u restoranu i ne želimo da slušamo neku muziku, ali i ne htijeći mi opet reagujemo i ona odražava se na nas, na to kako se osjećamo. Da, tako je, ne možemo izbjeći. To je ta neka harmonija između koju muzika stvara u nama, između našeg tijela i duše. Ili tako, jer sve je povezano. Naše misle ne postoje bez emocija, emocija ne postoje bez tijela. Sve je apsolutno povezano. I tu negdje imamo odgovornost da budemo svjesni kako koja muzika utiče na nas. Da kažemo, aha, ok, ovo mi sada ne prija, biram nešto drugo. Jer uvijek u tom smislu imamo izbor. Negdje sam čak i više puta naišla na to da slušanje klasične muzike, tačnije Mozartovih kompozicija, da unapređujemo mentalne sposobnosti. Da li je to tačno? Za mene, mislim, Mozart je jedan od genijalnih sinova čovječanstva. To se ne može izbjeći. Stvar je, mislim, u cjelokupnoj, zato što je samo napravljena studija vezana za Mozarta, ljudi koji su slušali da su posle na testovima imali bolje rezultate, ali vjerujem da je stvar u klasičnoj muzici zato što je ona izuzetno harmonski i ritmički i melodijski, artikulacijski kompleksno napravljena. I ona kao arhitektura, kao nešto što je lijepo za oči, ona kao nevidljiva arhitektura pozitivno utiče na naš sistem. Tako da moje neko iskustvo je da upravo sva klasična muzika, naravno i renesansna i barokna muzika i klasicizam kom pripadaju Mozart, Haydn i Beethoven, da su zbog tih kompleksnih struktura
fenomenalne za naš sistem. Prosto slušajući njih ne možemo se osjećati loše. Dakle, to su neke kompozicije, odnosno kompozitori koji biste vi preporučili svima slušaju u nekim momentima opuštanja ili rada. Apsolutno. Čak i zahtjevnog rada, ja? Čak i zahtjevnog rada, zato što djeluju umirujuće i djeluju da se svakako osjećamo bolje. Da svakako možda čak i na trenutak zaboravimo na neke probleme i da ih prihvatimo na neki ljepši način, zato što utiču, bude ljepotu u nama. To su kompozicije koje možda zahtijevaju malo više znanja. Ne možemo ih slušati tek tako u prolazu. Zahtijevaju da budemo budni, ali svakako da utiču nevjerovatno divno na naš sistem. A utiču i na druželjubivost, pa se kroz muziku lakše sklapaju prijateljstva. Apsolutno. Druži se. To znamo iz tog nekog tinejdžerskog perioda. Tinejdžeri uglavnom svi slušaju muziku, različiti su to stilovi, pravci, ali šta nam u stvari muzika koju slušamo može reći o nama, odnosno o tim našim tinejdžerima? Govori o svima nama, ali ajde da se sad zadržimo na tinejdžerima. Ja baš kroz moje iskustvo sada vidim oni sve te neke svoje strahove, neke svoje sumnje što nemaju, ne mogu da verbalizuju ili se ne osjećaju slobodno da priznaju kako se osjećaju. Zapravo možemo da saznamo kroz muziku koju slušaju. Ima tu mnogo i bunta, ima i mnogo zaljubljenosti, ima svega i svačega. Ali upravo kroz to što slušaju u tom trenutku, mi kao odrasli možemo, ako malo izanaliziramo, možemo odmah da vidimo kakav je njihov trenutni svijet. I to je super, to je sjajno. Da li je ta muzika teška, kao je li hard rock, teška, mračna? Tako, ima tu bunta u njima i to je normalno. I mi smo svi bili kao tinejdžeri buntovni i željeli smo nešto više. I nismo znali kako da razgovaramo sa svijetom oko sebe. Tako da muzika... Znači da kažemo roditeljima da malo oslušnu muziku koju slušaju njihova djeca i na taj način će im pojasniti njihovu djecu i njihovo ponašanje i približiti ih njima. Tako je, ne moraju tada da pitaju, ej, zašto ne pričaš sa mnom, zašto mi ne govoriš? Da, zašto to slušaš? Tako je, tako, zašto? Tako je, zašto da. Baš tu muziku? A muzika, uz to što razvija i kognitivne sposobnosti, kako ste rekli, utječe na koncentraciju, ima i to blagotvorno terapijsko dejstvo, pa je korisna i za djecu koja imaju fizičke, socijalne, emotivne, kognitivne smetnje, odnosno djecu s teškoćama u razvoju. Šta u tom smislu muzika može da poboljša kod djece koje imaju određene smetnje? U prvom planu može nama odraslima pomoći da lakše uđemo u njihov svijet, da razumijemo kroz muziku kako se oni osjećaju, šta im pomaže u tom trenutku da se umire, da se pokrenu. Možemo saznati jako puno o njihovom unutrašnjem svijetu, jer oni na prvi pogled djeluju drugačije, a zapravo je negdje naša stvar kako ćemo mi njima pristupiti. Jer mi kao odrasli, kao uslovno rečeno pametni i zreli, imamo taj zadatak, tu obavezu, ne da razumijemo njih kao drugačije, nego da tražimo načine kako ih možemo bolje razumjeti. I upravo kroz taj rad, kroz zajedničko slušanje muzike, možemo vidjeti šta pozitivno utiče na njih. Na koju muziku oni reaguju pozitivno, na koju reaguju negativno, koja muzika ih uznemirava, a koja muzika na njih utiče na mnogo jedan ljepši način, kroz koju muziku mogu da se pokrenu, kroz koju muziku mogu da artikulišu svoj pokret, kroz koju muziku mogu da se izraze. To je čitav jedan proces istraživanja. Stvarno je jedan čitav istraživački rad, ali je zlata vrijedan. Tako da pomaže nama da se lakše priključimo njihovom unutrašnjem svijetu, a i njima automatski da osjete ljubav, da osjete prihvatanje, da osjete da mogu biti slobodni, da osjete da imaju nekoga koji ih razumije i voli. Vi, osim što se bavite pedagoškim radom, veliki dio vašeg vremena ispunjen je stvaralaštvo, muzikom, vi komponujete i održavate koncerte, interpretirate omiljene kompozitore i nedavno, prije možda 3-4 dana, na YouTube-u ste postavili interpretaciju Oblivio Astora Piazzolle u saradnji sa Nicolasom Moretom. Pa evo, ja predlažem da poslušamo i da pogledamo ovaj vaš video. Muzika.
Sa nama je Bosiljka Kulišić, magistar instrumentalne pedagogije i izvođaštva klasične muzike, profesor harmonike, i upravo smo slušali i gledali kompoziciju Oblivion Astora Piazzolle, koju je izvela zajedno sa svojim kolegom iz Argentine, Nicolasom Moretom. Bosiljka, ovo je, vidjeli smo jedan divan spoj gitare i harmonike, što je, moramo reći, rijetko. A da, eto... U klasičnoj, mislim. Jeste, muzici. Naravno. Prvo, harmonika nekako kao klasični instrument, pa i gitara čak je zastupljenija mnogo više u svim drugim žanrovima nego u klasičnoj muzici, možda uslovno rečeno, ali i upravo je to pokazatelj kako muzika spaja i pravi nevjerovatne kombinacije, spaja čak i različite kulture i različite poglede i odnose prema muzici i spaja različite instrumente i zahtjeva od nas da aktivno slušamo jedan drugog. Ne možete svirati sa nekim, ne možete svirati kvalitetno, možete svirati svakako i raditi sa svakim, ali ne možete to raditi kvalitetno ukoliko ne izoštrite svoj sluh, ukoliko ne izoštrite svoj senzibilitet, da stvarno čujete, osjetite i razumijete osobu koja radi sa vama. I upravo je to negdje uticaj muzike, kako smo mi samo u roku od par dana i navježbali ovu kompoziciju i snimili je. I ako smijem, zahvalila bi se kolegi Stevanu Tomaševiću koji nas je snimio i svešteniku crkve Svetog Jeronima koji nam je ustupio ovu prelijepu salu crkve. Tako da, eto, nastao je ovaj divan spot pun ljubavi. Vjerujemo da će nastati još neki spot i kao, kako ste rekli, različite kulture, različiti instrumenti, ali sigurno da je to isti estetski ukus kada je u pitanju muzika i slični senzibilitet. Tako je, dogovor. To je važno. To je dogovor koji kuću gradi, kako i u muzici, tako i u poslu i na svim drugim frontovima. Pripremamo jedan ozbiljan program i tako da baš smo onako u akciji, baš ozbiljno radimo. Rekli smo da muzika spaja, ne samo pjesma, kad su u pitanju ljudi, tu je, tako je i da. Pjesma i crkut ptica i žubor rijeke. I tako je, učimo da slušamo jedni druge. Treba da učimo da slušamo tako. Živi svijet koji nas okružuje, koji je pun muzike, tako. A naročito posebno muzika koju stvaraju ljudi, evo koju ste i vi ovako divno interpretirali, koja ima poseban utjecaj i na dušu i na um i na psihu i na um, na čistotu misli prije svega, tako što je je veoma važno. Tako je, i otvara jedan otvara jedan novi svijet, odvodi nas u dalje sticanje znanja. Kada znamo da je ovo Oblivion, vidjet ćemo da je to Astor Piazzolla, pa ćemo ukucati možda na Google ko je bio on, pa će nas odvesti u Argentinu, pa će nas odvesti isto tako puno novih informacija o jednoj drugoj kulturi. Tako da to nije samo slušanje muzike, to je prostor, prolaz u sticanje novih znanja. A vjerujem da to... I otvaranje prostora za odlazak u neke druge muzičke dimenzije. Apsolutno. Koji su to stilovi koji biste preporučili za slušanje, muzički stil? Evo, prije sam vas pitala i za kompozitora kad je u pitanju klasične muzike, ali i uopšte kad je... To je kod mene jedno čitavo šarenilo. Šta vi volite? U zavisnosti od raspoloženja. U zavisnosti od toga kako se trenutno osjećam, volim i savremenu muziku. Ja sam se čak i specijalizovala za savremenu muziku. Ko želi, neka slobodno traži Schönberga, neka traži Pierre Bouleza da čuje šta je to. Ali jako me evo u posljednje vrijeme za to interesuje, upravo zato što i sa Nicolasom pravim taj program. Jako me puno interesuje tango. Ja sam poznavala tango od Astora Piazzolle, međutim tango je čitav jedan izraz socioloških, političkih pitanja, on se pjeva, on se pleše, on se osjeća. Jedan potpuno drugačiji svijet. Tako da je li svirate ili plešete tango? I plešem i sviram. Učim da plešem, tek sam na početku, a aktivno sviram. Zavisi, preporučila bih ljudima da istražuju. Da što više traže, I da zapisuju šta je to, zbog čega se osjećaju tako kako se osjećaju dok slušaju određeni žanr. To je dobro u nekoj samoanalizi, je li, introspekcija.
kroz muziku. Apsolutno. I to je upravo taj terapijski dio koji možemo raditi sa samim sobom svakodnevno. Evo kad ste pomenuli taj terapijski dio, vi ste jedno vrijeme održavali radionice takozvane muzikoterapije. Kako objasniti tako snažan utjecaj muzike na čovjeka? Zašto nas neke pjesme pokreću, druge nas jednostavno ne dotiču i kakva je u svemu tome uloga percepcije? Zbog čega volimo jednu muziku? Šta nas privlači toj muzici? Moje iskustvo je da ljudi jako malo sebi postave to pitanje. Jako malo sebe pitamo šta je to, zbog čega nam se događa to što nam se događa. I zapravo su te radionice koje sam ja organizovala bile jedan prostor da se ljudi otvore, da se prosto zapitaju, da upoznaju na bolji način samog sebe kroz slušanje muzike. Jer mi slušamo muziku, htjeli ne htjeli, mi slušamo muziku. Mi gledajući film, mi ne obraćamo pažnju da ide muzika, ali slušamo. I tek kada je nema, mi shvatimo da nam nešto nedostaje. Kako objasniti? Upustiti se. Upustiti se i upravo sebi možda postaviti to pitanje, aha, zbog čega me ova muzika sada raduje? Da li su to riječi? Da li je to sjećanje na nekoga iz moje prošlosti? Da li muzika postiče i sjećanje. Apsolutno. Ona je neizostavan rad sa ljudima koji već imaju možda neke naznake demencije. I neizostavan je dio za sve ljude koji žele da preduprijede demenciju. Zato ovaj put stvarno želim da pozovem ljude da ako su nekada imali želju da sviraju neki instrument, da ga počnu svirati sada. Bez obzira na godinu. Bez obzira. Bez obzira na godine, znači možete da imate i 60, i 70, i 80, i više, i 90, i možete da se posvetite. Apsolutno. Granica je samo u našoj odluci. Da. U učenju nekog instrumenta. Absolutno. Znači, granice su samo u našim glavama. Tako je. Samo ako mi vjerujemo da smo stari, da ne možemo, onda i koji ne možemo. Su benefiti, znači da se predupredi. Absolutno. I moždani i demencija. Apsolutno. I ostale neke bolesti. Jer ćete natjerati koje svakako svoj sistem da radi. Neće biti uspavan, neće biti deprimiran, bit će fokusiran na stvaranje. Biće fokusiran na stvaralaštvo, bit će fokusiran na akciju. Baš zato možda veoma je mali broj umjetnika koji su dementni, bilo da su u pitanju muzičari ili slikari, jer upravo taj rad prstima, ta motorika podspješuje mentalne sposobnosti. Mora da se razmišlja. Ako želite nešto da stvorite, morate da razmišljate. Ja znam da živimo negdje u svijetu konformizma, gdje se gleda sve da nekako bude lagano, tralala, sve je super. Ali ponekad ako želimo ozbiljne rezultate, neophodan je rad, a rad će nas dovesti do vrhunskog majstorstva, a vrhunsko majstorstvo je fenomenalna, najdivnija stvar koja može da postoji, ali ne može bez rada. Ali znači što se tiče djece od prenatalnog perioda, rođenje do šeste godine instalira se taj tako, početni osnov, program. Početna platforma. Tako, iako može da djeca ne znaju šta je mobilni telefon do četvrte godine. Znam da se neće svidjeti, ali šta da se radi. Jel se to misli samo na mobilni telefon ili uopšte mislite na internet, na laptopove, izloženost TV ekranima televizijskim? Apsolutno. Mislite na sve to, ne samo na mobilni telefon? Tako je, mislim na apsolutno sve to što obuhvata taj tehnološki dio. Što više vremena u prirodi, što više da prljaju, da isprobavaju, da grebu, da što više ruke rade, da što više slušaju, da što više govore, koliko god to možda bilo zahtjevno, ali je neophodno za jedan dobar start u život. Ali znači putem mobilnog telefona možete da upalite neku lijepu muziku, podignete telefon na policu, onda nek se djeca igraju, nek plešu, nek uživaju. Tako je, što manje hipnoze i rada samo jednog prsta, što više rada svih prstiju. Bosiljska, hvala vam puno na ovom razgovoru i hvala što ste izdvojili vrijeme za emisiju Novsko popodne. Hvala od srca. Uvaženi gledalci, sa nama je bila Bosiljka Kulišić, magistar instrumentalne pedagogije i izvođaštva klasične muzike i profesor harmonike. Želimo vam ugodan nastavak dana.